poštovani gledalci i poštovalci sporta i radnih 1926. Mladi Milić Mihajlo, prvi put ga gledamo ove sezone, mladi pribojac. Miraljemović Mirsad, pet igrača su bonus igrači. Evo ima za izuzetno dobrom sezonom. Ovo je bio još jedan napad, još jednom mlada u poslednjem kolu polusezone pobedio Fab, da je Fab sišao sa trona. Imali smo još jednu i Čela tabele u drugoj promenio, pa čak dva trenera u drugom delu prvenstva. Mala konfuzija odbrani FAP-a. Dok su futboleri FAP-a očekivali mladog radnika. Presečena lopta, FAP je u prilici. Lučić je do Stojanovića, dupli pas, ima Marka Otaševića, stiže lopta, Marko Otašević u prilici, ima je na drugoj strani Stojanovića, nije ga video. I Živanović kreće, vrlo dobra šansa i vrlo dobro pokušaj. Treći put gubi loptu. Nema faula, Lučić za Otaševića, Otašević iz prve, vrlo traljavo, moramo reći. Ćelahmetović do Mehmedovića, daleko s tu linije, evo ga, Marko Otašević. Ovo je bila do sada najizglednija šansa. Evo ga Otašević, proređena odbrana lopta ka Matiji Greku koji trči, ulazi u 16-terac iz prve, spoljna strana mreže, ali uzbuđenje, evo prvih aplauza. Mateja Grek, lopta dolazi do Plazinića iz okreta, izblokiran je. Sada su igrače mladog radnika prenele loptu, opasna situacija i uprkos eto toj dominaciji FAP-a u 54. minutu 0-1. Jovanović, Plazinić, ovo je onaj deo koji smo tokom većeg dela sezone gledali. Mateja Grek, vrlo dobar udarac u sam ugao gola. Ponovo Grek, ponovo udarac, stativa, Plazinić preko gola. 300% šanse u jednom napadu na sredini terena. Sva otprilike igra je ovo pozicijone i sa ovim brzim protrčavanjima pokušava iz kontri i polu kontri da ugroze, kao što je bio slučaj sada. Brže Otašević koji primi loptu, ima Greka na drugoj strani. Jovanović, nezgodno je onda ispred gola gde je malo od višednevnog padanja kiše ka Greku, čini mi se nije uspjela. Opet imamo na levoj strani preigravanje, opet kasni Milovanović do Plazinića, Plazinić. Jovanović se namešta, odbrana, treća, odlična odbrana. Duga lopta, Obućina greši, srećom po fudbalere Priboja. Zaustavljaju i pokušali su da odigraju. Evo lopte prema Plazeniću, on je uvek opasan. I ova lopta ide preko prečke. Dimitrijević koji je pao tražeći, pokušaće da iznudi faul. Na drugoj strani se odmah niže Plazenić. Plazenić je okrenuo celu odbranu, šut pored gola.
Miraljamović, Matija Greke, evo Plazinića u 85. minutu, izjednačenje nakon sigurno 5 ili 6 100-postotnih šansi koje je FAP imao. Ostala ih 3-4 minuta, dođu do vojstva. Milić i FAP koji je stvorio sjajne šansi koje nije iskoristio. Evo lopte za Mateju Greka, u sredini je Otašević i gol. 91. minut, Mateja Grek, ja ne znam da li čujete, okolo je euforija, cela tribina je. Evo opet presečene lopte ka Plazeniću. Čim je Plazenić u posedu, to je već pola šanse. To je i evo ga i ulazak. Koja ide dosta igrača 2005-2006. godište, koji su vrlo dobro danas iskoristili svoju šansu. Evo odličnog pasa Jovanovića, Milojević za 3. Za 3-1. Luka Milojević koji je ušao u drugom poluvremenu u 94. minutu negde, jer je sam kraj nadoknade, je nadomestio sve ono što je FAP promašio, a to je bilo preko 10 udaraca u okvir gola i isto toliko pored gola.